Gošć novog dana je Benjamina Karić, gradonačelnica Sarajeva. Iz SDP-a za Skupštinu kantona Sarajeva dobila je najviše glasova. Kako će izgledati novi saziv Skupštine, ali i vlade, šta će se desiti sa slučajem Milanović, koje su novine u načinu dodjele 6. aprilske nagrade, u kojem je stadio slučaj krivične prijave protiv NN lica koja su smijela smrt po Sarajevu i njihovih pomagača, što je predstavljeno u dokumentarcu Sarajevo safari. Gospođa Karić, dobro vam jutro i hvala što ste ovoga jutra gošć novog dana. Dobro jutro, gospođa Alma. Hvala vam lijepo za poziv da budem vaš gost ovog petka ujutru. Srdačno pozdravljam vas i svoje vaše gledaoce. A da će ovo biti jedna sjajna emisija, jedan sjajan dan, već je nekako nagovijestio moj susret sa dva sjajna umjetnika koji su bili vaši prethodni gosti, dragom gospođom Hanom Dujmović i dragim Rikardom Druškićem. Ja im čestitam, radujem se izložbi u našoj gradskoj vijećnici. Dva sjajna, mlada, talentovana čovjeka, svjetski poznata. Radujem me što su udružili svoje snage i što će Sarajke i Sarajli i svi Bosanci i Hercegovci uživati u onome što oni rade i jedva čekam izložbu. Ne znam koliko ste ih imali priliku slušati, obzirom je li da ste čekali gostovanje van studija, ali zaista je, sam i rekla to, da su njih dvoje sjajna energija za početak jednog dana. Potpuno nevjerovatni primjeri koliko se u stvari iz Bosne i Hercegovine može postići i na domaćoj i na svjetskoj sceni i koliko u stvari sa umjetnošću treba istrajavati i nekako insistirati na tome da umjetnost bude mnogo više cijenjena u Bosni i Hercegovini nego što trenutno sada jeste. Upravo tako i hvala vam što ste ih pozvali. Smatram da su oni pravi primjer uspješnih mladih ljudi u Sarajevu i u Bosni i Hercegovini i da nam čuvaju nekako obraz i da nas najbolje promovišu u Evropi i svijetu. Jako sam ponosna na sve ono što rade. Jako su sretni sa onim što rade i vidi se zaista na njima da su potpuno ponosni na svoj odabir. Divno ih je zaista bilo slušati. Iz SDP-a, gospođa Karić, za Skupštinu kantona Sarajevo ste dobili najviše glasova na predstojećim, jel, logično, izborima koji su održani u Bosni i Hercegovini. Šta smatrate da je ključno u vašem generalnom radu, pa ste dobili toliko povjerenje i građanke i građana na području kantona Sarajevo? Prije svega smatram da je svaki uspjeh i svaki rezultat, dobar rezultat, rezultat jednog timskog rada. U Sarajevskom SDP-u smo okupili jedan sjajan tim na čelu sa našim predsjednikom kantonalne organizacije, ministrom gospodinom Adnanom Štetom. Svi smo zajednički i timski radili, tako da je sasvim sigurno taj timski rad doprinio i kvalitetnom i dobrom rezultatu Sarajevskog SDP-a na kantonalnom nivou. Što se tiče mene lično, ja smatram da u fokusu svih politika i u fokusu rada svakog političara i svakog izabranog dužnosnika trebaju biti ljudi i potrebe i interese ljudi. Kada vodimo računa o tome šta nam ljudi govore, šta treba popraviti u gradu, šta treba popraviti u opštinama, šta čini svakodnevni život težim i to otkloniti, mislim da je to najveći uspjeh. Smatram da je uspjeh biti transparentan, otvoren, pošteno raditi svoj posao i na tome sam istrajavala tokom svog mandata na poziciji gradonačelnice. Nekako mislim da trebamo naše rezultate rada transparentno pokazati našim građanima, govoriti o projektima, raditi u najboljem interesu grada, raditi projekte koji su za ljude važni i onda uspjeh neće izostati. Ali nedavno sam prije nekoliko dana bila u Amsterdamu. To je još jedan dio Harvard Bloomberg stipendije koju sam dobila. Bila sam baš gost u vašoj emisiji kada sam dobila Harvard Bloomberg stipendiju u New Yorku. Sada smo bili na City Lab konferenciji u Amsterdamu i upravo sam sa gospodinom Bloombergom, koji je jedan od najuspješnijih gradonačelnika New Yorka ikada, razgovarala o tome šta on smatra svojim najvećim uspjehom. I šta je rekao? On je rekao da smatra svojim najvećim uspjehom to što je uspio okupiti sjajan tim koji je ostao uz njega i nakon što je prestao biti gradonačelnik i da je uz tim sve jednostavnije i lakše raditi. Apsolutno jeste. I njegov odgovor me oduševio. Dakle, dobar tim, kvalitetan tim, a onda projekti koji u fokus stavljaju ljude i građane. I građane. U budućnosti, ostajete li na poziciji gradonačelnice Sarajeva? Mi još uvijek čekamo finalne rezultate izbora. CIK ima zakonski rok od 30 dana da objavi konačnu listu i da objavi konačan broj glasova, tako da ćemo u skladu sa konačno objavljenim rezultatima donijeti i tu odluku. Dakle, još uvijek tu odluku nemamo. Mi nismo još uvijek razgovarali o pozicijama unutar SDP-a, nismo razgovarali o timu koji će biti u samoj Skupštini kantona. Ponosni smo i zadovoljni
rezultatom, a o daljim podjelama ćemo razgovarati nakon što se objave i konačni rezultati. Gotovo identičan odgovor je dao prije nekoliko dana gradonačelnik Tuzle, gospodin Jasmin Imamović, koji nije bio konkretan kao i vi sada, rekao je da se čekaju rezultati, ali se na neki način u svom govoru kao i oprostio od pozicije gradonačelnika grada Tuzla, na kojoj je, ako se ne varam, rekao mi 22 godine. Šta je vaš, da sam ga ja pitala lično, evo da sad treba odlučiti, šta je vaš afinitet za budućnost? Je li ono što možete uraditi kao gradonačelnica ili ono što možete raditi kao zastupnica u Skupštini za građanke i građane? Šta onako lično u ovom trenutku, evo da trebate reći, bi bio odgovor? Upravo sam malo prije razgovarala o tome sa jednom od vaših kolegica i rekla sam da imam skroz otvoren um po pitanju budućnosti i po pitanju moje funkcije. Želim biti ondje gdje mogu dati najveći doprinos. To znači da mogu ostati na poziciji gradonačelnika i radit ću onako kako sam radila do sada. Ukoliko uđem u Skupštinu kantona Sarajevo, ukoliko budem skupštinski zastupnik, daću svoj maksimum i raditi najbolje za građane. A opcija koja je meni uvijek srcu jako bliska i posebno važna je moja profesura na fakultetu. Tako da i to uvijek ostavljam kao opciju. Zaista vrlo otvoreno posmatram sve to. Prije nego što ću doći na poziciju gradonačelnice, ja sam zaljubljena u profesoru, zaljubljena sam u rimsko pravo. Prekrasno je biti gradonačelnica, to je najljepši posao na svijetu. Jako je važno i odgovorno biti skupštinska zastupnica. Tako da šta god se u tom trenutku pokaže kao ispravno i šta god se bude smatralo da je moj najveći doprinos tu važan, ja ću zaista tako postupiti. Dakle, ne odlučujete vi, odlučujete kolektiv SDP-a. Tako je. Dakle, ja kao pojedinac sam predložena od strane SDP-a i naravno da sve tako važne odluke donosimo zajednički, konsultujemo se i ja ću postupiti onako kako svi budemo smatrali da je najbolje i najvažnije u tom trenutku i za Sarajevo i za Skupštinu, a i za mene. Pod pretpostavkom da biste u istim skupštinskim klupama mogli sjediti vi i gospođa Izetbegović, kako bi izgledala ta saradnja? Ja smatram da mi trebamo svi, bez obzira na političku partiju, bez obzira na broj glasova, bez obzira na pozicije, imati dobru i kvalitetnu saradnju u korist građana. Na ovoj poziciji gradonačelnice sam imala sjajnu saradnju sa svim svojim kolegama iz različitih nivoa vlasti. U gradskom vijeću se nalaze gradski vijećnici koji se nalaze ne samo iz koalicionih stranaka, nego i iz opozicionih. I nikada nisam politiku i nikada nisam interese političkih partija stavljala ispred interesa građana. Tako da ne sumnjam da bi i u ovom slučaju sa profesoricom Izetbegović saradnja u korist građana bila dobra i kvalitetna, ja bih sasvim sigurno radila na tome. U nastavku ste gradonačelnica Sarajeva i pričamo o onome što jeste u toku ovog sada mandata na kojem još uvijek jeste. Dakle, Gradsko vijeće Sarajeva odgodilo je raspravu o proglašavanju Zorana Milanovića personom non grata, obzirom da je po ovom pitanju došlo do nesuglasica među vijećnicima po pitanju teksta deklaracije. Na kraju je izglasana odgoda rasprave po ovom pitanju. Odgodu su podržala 23 vijećnika, nije bilo onih koji su glasali protiv. Podsjetimo, u deklaraciji je navedeno da ponašanje Milanovića nije državničko niti primjereno predsjedniku jedne europske zemlje u kojem je stadiju trenutno ovaj slučaj Milanović, da ga tako nazovem, u gradskom vijeću. Prije svega smatram naravno neprimjerenim da onakve izjave i ovakvo ponašanje ima predsjednik jedne države, članice Evropske unije, progresivne, komšijske. I naravno da to zaboli svakog čovjeka koji živi u Bosni i Hercegovini, zaboli mene kao gradonačelnicu. Ono što je vezano za samu deklaraciju, svi gradski vijećnici imaju pravo da predlažu inicijative, deklaracije. Ovaj prijedlog je konkretno došao od Kluba Naroda i Pravde i šefa Kluba Naroda i Pravde, gospodina Tonija Vukadina. Pošto su to demokratski procesi koji su sasvim prirodni, gospodin Vukadin je predložio sami tekst deklaracije, međutim, drugi gradski vijećnici su imali određene intervencije na tekst i tražili su da se tekst povuče kako bi svi iznijeli svoje prijedloge i sugestije i kako bi sami tekst bio kvalitetniji, kako bi tekst bio adekvatan, kako bi se izmijenile određeni termini koji gradski vijećnici nisu smatrali ispravnim. Tako da
ja sada prepuštam da gradski vijećnici iskoriste svoje svakako pravo, oni će dati svoje sugestije i na kraju će se o finalnom tekstu same deklaracije izjasniti gradsko vijeće grada Sarajeva. To je jedan kolektivni organ koji će, sigurna sam, učiniti ono što je najbolje u tom momentu i za grad Sarajevo i za Bosnu i Hercegovinu. Ja svakako pozdravljam aktivnosti gradskih vijećnika, pozdravljam i njihovu želju da uvijek ovakve procese dobro i promisle i dovedu do kraja i da rade na kvalitetu samih dokumenata. Tako da mislim da je uspjeh imati gradsko vijeće gdje zaista dokumenti ne prolaze tek tako na način samo da ih neko predloži i oni se izglasaju, nego gdje svi zaista žele dati svoj realan doprinos i doraditi dokumente ukoliko smatraju da je to potrebno. Koliko je važno da glavni grad reaguje na izjave poput onih koje je davao gospodin Milanović, glavni grad jedne države? Mi smo generalno tu uvijek u određenoj opasnosti zato što se vrlo često zna reći da prevazilazimo svoje nadležnosti i da grad Sarajevo, kao bez obzira što je glavni grad, ne bi trebao govoriti i ne bi se trebao do te mjere miješati u visoku politiku. Međutim, pravo gradskih vijećnika je da predlože inicijativu, pravo gradskih vijećnika je također da je usvoje, a ja kao gradonačelnica koja je izabrana indirektno od strane gradskih vijećnika imam obavezu da sve ono što gradski vijećnici usvoje i sve ono za što izglasaju, da naravno u skladu sa zakonom i u skladu sa procedurama implementiram. Tako će biti i u ovom slučaju. Ukoliko gradski vijećnici usvoje deklaraciju, ja ću je naravno u skladu sa njihovom inicijativom prihvatiti. Često govorite o tome kada ste gost ne samo N1 televizije nego i drugih medija koliko problem nadležnosti zna zaista biti veliki problem, pogotovo ukoliko se ima namjera i mogućnost riješiti određeni problem. Opet se vraćam na gospodina Imamovića koji je konkretno govorio, evo recimo, o tome što bi volio da je bolje put između Sarajeva i Tuzle, konkretno tako koji je, zaista i jeste grozan u najmanju ruku. Šta bi prema vašem mišljenju trebalo grad u kom u stvari segmentu da ima više nadležnosti što bi bilo bolje za građanke i građane Bosne i Hercegovine? Recimo, pitanja koja vrlo često građani postavljaju mene kao gradonačelnici, a nisu moja nadležnost, su pitanje čistoće grada. Ja bih zaista voljela da grad ima jednu službu u kojoj možemo voditi računa o čistoći grada u 4 gradske opštine u kojoj možemo popravljati, recimo, puteve, popravljati kada prošetamo centrom grada. Ja vrlo često, odnosno svakodnevno, vidim šta to nedostaje. Međutim, jedino što mogu je preusmjeriti na rad ili na načelnika opštinskog. Voljela bih da sve ono što vidim mogu otkloniti sama i da ne moram čekati. Dakle, pitanja svakako čistoće. Onda vrlo je neobično, recimo, da grad Sarajevo nema više nadležnosti za davanje naziva ulicama i trgovima. To je također prebačeno na nivo opštine i kantona. To su recimo pojedinosti koje bi voljela otkloniti, ali najviše, čak što više nekad kažem svojim saradnicima, da maštam o tome da grad ima jednu službu i da svaki put kada vidim da nešto nije u redu, da je nešto polomljeno, da je nešto neispravno, da to mogu odmah pozvati službu da uradi. To bi bila nekako, mislim da lokalna politika treba posebno voditi računa o kvalitetu života građana i o onim svakodnevnim poteškoćama sa kojima se građani susreću i da možemo otkloniti sve ono što građani vide da nije u redu i da ne funkcioniše. To mi je nekako želja, a ono što je još jako važno za grad Sarajevo i gdje imamo nadležnost, to je upravo predstavljanje grada Sarajeva u Evropi i svijetu. Mi smo na prethodnoj sjednici gradskog vijeća usvojili još jednu sjajnu odluku, a to je da potpisujemo sporazum o saradnji sa gradom Rimom. Tako da mislim da u pogledu nekako predstavljanja Sarajeva u Evropi i svijetu radimo sjajan posao u gradskoj upravi i da Komisija za međunarodnu saradnju gradskog vijeća također radi izvrstan posao. Kandidovali smo se za Evropsku prijestolnicu demokratije. Grad Beč će biti mjesto gdje ćemo se zapravo takmičiti, gdje će se evropski gradovi takmičiti za ovu prestižnu titulu. Tako da puno pozitivne energije i lijepih trenutaka u Sarajevu. Počeli smo i sa rekonstrukcijom fasada. Nastavit ćemo sa tim projektom.
Smatram da naš centar grada treba biti lice našeg grada i moramo voditi računa da fasade ne budu onako prljave i oronule. Ne možemo mi očekivati od naših sugrađana da finansiraju rekonstrukciju starih austrougarskih fasada. To je izuzetno skup proces. Uostalom, i same austrougarske fasade su nacionalni spomenici, zaštićene su kao posebno u historijskom urbanom krajoliku. I ne može svako ni vršiti tu rekonstrukciju. Tako je. Završili smo rekonstrukciju fontane ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva. Ona zaista sada dobro funkcioniše. Uradili smo iluminaciju fontane. Naredni spomenik o kojem ćemo povesti računa i koji ćemo rekonstruisati je spomenik Vječne vatre. Ploče su ispucale, kamen zaista izgleda zapušteno, tako da naravno sanacija spomenika Vječnoj vatri. Očekujemo da ćemo u saradnji sa, do kraja godine završavamo projekat rekonstrukcije čitave zgrade Vječne vatre, i u saradnji sa Evropskom unijom i sa gospodinom Sadlerom planira se i rekonstrukcija fasade i stolarije na samoj zgradi Vječne vatre, koja je u centru grada i sigurno je zaslužila da nakon ovoliko godina zablista. Apsolutno. Hoću da kažem da je april daleko, međutim kako vrijeme brzo ide i nije toliko daleko. A što je bitan april jeste da je grad Sarajevo izmijenio i način dodjele šestoaprilske nagrade. Birat će se javnim glasanjem. Na koji način? Upravo tako, budući da prošle godine lično nisam bila pretjerano zadovoljna načinom na koji su dodijeljene šestoaprilske nagrade, odnosno načinom na koji nisu dodijeljene, jer nam se prošle godine desilo da u određenim oblastima nismo uopšte dodijelili šestoaprilsku nagradu, što mislim da nije u redu, jer grad Sarajevo sigurno ima zaslužne ljude iz svih oblasti koji trebaju dobiti nagradu za svoj rad. Mislim da se politika nekako uvukla i u dodjelu šestoaprilskih nagrada, što ne bi smio biti slučaj. Međutim, to će značajno biti spriječeno javnim glasanjem. Dakle, gradski vijećnici i dalje na sjednici. Gradski vijećnici glasaju i dalje za dobitnike šestoaprilske nagrade, ali ovaj put to glasanje neće biti tajno, nego će biti javno. Smatramo da je to izuzetno važno, zato što kada su procesi javni i transparentni, na kraju znamo šta se događalo i kada je gradonačelnik Sarajeva bio biran tajnim, a ne javnim glasanjem. Dakle, to su sve važni momenti. Mi trebamo težiti transparentnosti i kada je glasanje javno, posebno kada se prenosi putem malih ekrana, sve je nekako transparentnije i drugačije. Ja ne kažem da je uvijek slučaj da se odlučuje na način da se gleda prvo politika, a onda kvalitet. Međutim, kako bi preduprijedili takve situacije, odluka da se glasa javno je izvrsna. Također, političke partije niti mogu biti dobitnici šestoaprilske nagrade, niti mogu predlagati laureate, odnosno kandidate za dodjelu šestoaprilskih nagrada. Upravo danas imamo sjednicu kolegija gradskog vijeća gdje će se predlagati članovi komisije za dodjelu šestoaprilskih nagrada. Zaista ćemo se potruditi da to budu ugledna imena iz svih sfera života i društva, kako bi onda imali kvalitetne dobitnike šestoaprilskih nagrada, i mislim da ćemo u aprilu obradovati naše sugrađane našim izborima. Odlično, nije mala stvar. Šestoaprilska nagrada je zaista jako bitna nagrada. Tako da zaista to je na čast. Pokrenuli ste krivičnu prijavu protiv NN lica koja su sijala smrt po Sarajevu, njihovih pomagača, što je predstavljeno u dokumentarcu Sarajevo Safari. Dokle je ovaj proces? Lično pokrenuli krivičnu prijavu. Ja sam predala krivičnu prijavu. Do danas mi još uvijek nemamo nikakav odgovor iz tužilaštva. Ja sam juče poslala dopis tužilaštvu sa zamolbom da me informišu da li su pokrenuli određene procese i u kojoj fazi se nalazi sama krivična prijava, i nadam se da će odgovor iz tužilaštva o toku i o statusu same prijave biti, da ću dobiti odgovor što prije. Je li postoji neki zakonski rok u kojem trebate dobiti odgovor? Ja očekujem da bi odgovor trebao stići u narednih 30 dana. I to je u redu po zakonu.
Gradonačelnik Salzburga je dobio vaš poziv također, lično, da zabrani prikazivanje filma Republika Srpska, borba za slobodu, reditelja Borisa Malagurskog, preko 15.000, mislim, potpisa također, da je samo na jednom mjestu potpisano da se ovo prikazivanje ovog filma samo na jednom mjestu otkaz i prikazivanje filma je otkazano. Koliko vam je ovo važno i koliko je u stvari važno da se upućuju pozivi prema gradonačelnicima drugog grada od gradonačelnice Sarajeva kada su ovakve teme i ovakvi slučajevi u pitanju? Mislim da je to u stvari i bit saradnje. Da kada se bratimimo sa gradovima, kada razgovaramo sa gradonačelnicima, kada potpisujemo sporazume o saradnji, to onda trebaju biti sporazumi o saradnji koji su vezani i za projekte i za zajedničko apliciranje na projekte. Imamo prostora sarađivati u oblasti kulture, sporta, nauke, umjetnosti. Međutim, jako je važno i da u ovakvim situacijama, kada se u gradovima koji su naši prijateljski gradovi prikazuju filmovi, prikazuju sadržaji koji su u suprotnosti sa onim što je ispravno, u suprotnosti sa onim što je istina, mi smo tu i trebamo učiniti sve što je u našoj moći da to spriječimo. Konkretno kada se govori o samoj projekciji filma koju ste spomenuli, ovdje je najveći dio posla uradila naša bosansko-hercegovačka dijaspora. Mi imamo sjajnu dijasporu koja voli svoju domovinu, koja voli svoj grad i koja ne želi dozvoliti da se nešto što je čista propaganda i neistina prikazuje kao umjetnost i film. Ono što sam ja mogla uraditi da pomognem je da u slučajevima gdje projekcije nisu otkazane pošaljem pisma gradonačelnicima i zamolim da u skladu sa svojim ovlaštenjima postupe. Zadovoljstvo mi je što je u Salzburgu film otkazan sada, međutim, nažalost, tu priča još uvijek nije gotova. Još uvijek postoje evropski gradovi gdje sama projekcija nije otkazana, recimo u Ljubljani projekcija još uvijek nije otkazana, tako da ja spremam pisma i svojim drugim kolegama gradonačelnicima gdje ih molim da u skladu sa svojim ovlastima učine ono što je zapravo ispravno da otkažu film. Naravno, tu sada postoje dodatni izazovi. Iz kino dvorana se projekcije filmova prebacuju u vjerske objekte, što je onda dodatni izazov za same gradonačelnike. Međutim, želim prije svega čestitati i zahvaliti se čitavom jednom timu ljudi koji vrijedno radi na ovom pitanju. Ja im tu samo pomažem kao gradonačelnica Sarajeva i u Sarajevu i u čitavoj Bosni i Hercegovini, u svim gradovima dijaspore formirali su se timovi ljudi koji su odlučni da ne dozvole iskrivljivanje istine o historiji Bosne i Hercegovine i iskrivljivanje istine o svemu onome što se desilo ovdje. Dakle, genocid je međunarodno utvrđena činjenica i tu ne smije biti nikakve dvojbe i mi ne smijemo dozvoliti da se neistina predstavlja kao umjetnost. Tako da pozdravljam svu našu dijasporu, zahvaljujem se, a ja sam tu da sa svoje pozicije gradonačelnika učinim sve što je moguće kako bi pomogla ovu borbu. I za kraj, kratko, sprema li nam se nova godina onako kako je najavljeno? Sve ide po planu? Tako je, sve ide. Odnosno, izvinjavam se, doček nove godine u glavnom gradu Bosne i Hercegovine onako kako je najavljeno, nova godina će biti bez obzira na sve. Tako je, sve ide po planu. Doček nove godine se priprema. Ministar Delić je organizovao u saradnji sa direktorom, odnosno predsjednikom turističke zajednice, gospodinom Magodom, jedan sastanak gdje je zamolio sve nivoe vlasti da se pridruže, da nije to samo doček nove godine koji organizuje grad i Dubioza koncert, Dubioze kolektiv, nego da u čitavom tom periodu mjeseca decembra imamo aktivnosti koje će biti sjajne, na tome se trenutno radi, a ja se radujem koncertu Dubioze kolektiv i sada trebamo vrijedno raditi na promociji novih godina, odnosno promociji nove godine u zemljama regiona i to će biti naš plan za naredni period. Divno. Hvala što ste bili gošćem ovog dana. Hvala na ovom razgovoru i ako ne ranije, onda se vidimo na dočeku nove godine. Trebamo onako sa stilom ući u novu godinu kada je u pitanju Bosna i Hercegovina. Hvala najljepše. Ja vas još jednom pozdravljam. Pozdravljam sve vaše gledaoce. Hvala vam što ste me pozvali i hvala što sam imala priliku da predstavim rezultate svog rada, ali i sve ono što je u gradu Sarajevu trenutno aktuelno. Hvala vam najljepše. Hvala još jednom. Gradonačelnica Sarajeva, Benjamina Karić, bila je gošća novog dana.